Poštovani predstavnici medija, govorit ćemo danas o radu stranke Demokratske akcije Sandžaka nakon pune 31 godine. U ovim uslovima u kojima sad nalazimo, SDA Sandžaka kao jedina autentična regionalna sandžačka politička stranka koja zastupa, štiti i predstavlja interese građana Sandžaka i interese bošnjačkog naroda u Republici Srbiji, je već 31 godinu parlamentarna stranka na svim nivoima, i na lokalnom, regionalnom, a u više navrata i na saveznom nivou. Osnovni ciljevi ove stranke su svima jasni, ali je pitanje uslova u kojima živimo i mogućnosti da se ostvare ciljevi ove stranke. Ključna je stvar da stvorimo pravnu državu, zasnovanu na vladavini prava, pravnoj sigurnosti i jednakosti pred zakonom. Preduslov za sve u našim životima, za sve probleme, jeste upravo to. Težnja za stvaranje pravne države, zasnovane na vladavini prava, pravnoj sigurnosti i jednakosti pred zakonom. Uključujući i djelotvorno učešće svih građana u javnom životu u skladu sa sastavom stanovništva ove sredine. Međutim, danas i nakon 31 godine, nažalost, jugoslovenska kriza nije riješena. Još uvijek u ovoj zemlji u kojoj mi živimo, na čelu države veličaju ratne zločine, ratne zločince, štite ratne zločine i ratne zločince, a građani traže uspostavljanje pravne države, pravne sigurnosti, jednakost pred zakonom, zaštite njihovih ustavnih prava. Imamo dvije strane. Imamo jednu stranu, oni koji su na čelu ove zemlje, koji veličaju ratne zločine, ratne zločince, i koji bez imalo stida prisvajaju 63 opštine u Republici Bosni i Hercegovini, predstavljaju ih kao svoje, sve one opštine u kojima su njihove snage, te velikosrpske snage, izvršile zločine genocida u Bosni i Hercegovini. Očigledno da jugoslovenska kriza još uvijek nije prošla. Uz to, činjenica da je u Bosni i Hercegovini u periodu 1992-1995. godine izvršen zločin genocida nad Bošnjacima, Hrvatima i drugim narodima koji su tada živjeli u Bosni i Hercegovini. Presude međunarodnih sudova, Međunarodnog suda pravde i Haškog tribunala su jasne. Imenovani su rukovodioci i organizatori i izvršioci zločina genocida, a država Srbija je prva država u svijetu koja je proglašena krivom po konvenciji o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida. Dejtonski sporazum je zaustavio rat, ali nije riješio probleme. Zašto? Zato što iz Srbije i još nekih velike centara moći koji podržavaju takvu velikosrpsku politiku nisu obezbijedili osnovni preduslov Dejtonskog sporazuma, koji je ključ za rješenje balkanske čitave krize, a to je da se omogući povratak protjeranim na svoja ognjišta i da im se omogući održivi opstanak. Jedna ključna stvar Dejtonskog sporazuma jeste da se omogući svim nasilno protjeranim povratak na svoje ognjišta i održivi opstanak uz pomoć normalno države. Nažalost,
oni koji su izvršili zločin genocida, koji su učestvovali u zločinu genocida, a to su srpske oružane snage na čelu sa vojskom Republike Srpske, paralelne strukture vlasti iz Republike Srbije, bile su razlog da država Srbija bude proglašena krivom zato što nije spriječila genocid, iako je mogla, i što nije pohvatala učesnike i izvršioce genocida, iako je mogla. Mi živimo danas u ovoj državi i posmatramo tu političku scenu, borimo se u cijelom svijetu protiv nevidljivog neprijatelja koji se zove COVID-19, koji prijeti genocidu nad ljudskim rodom, i da li izmišljeni ili realni neprijatelj, to ja ne znam. Ali znam da taj velikosrpski virus koji je izvršio zločin genocida, ta velikosrpska politika, još nije kažnjena. Imamo dvije najviše svjetske instancije, Međunarodni sud pravde i Haški tribunal, koji su izrekli, jasno rekli ko je kriv za genocid, ko je učestvovao, ko je izvršio. Međutim, ima druga stvar. Presuda je donesena, ali kazne nisu izvršene. Niko nije maltene kažnjen. Dok se ne sprovede ta presuda u praksi, to njima služi samo kao licenca. I lično državni vrh Republike Srbije danas vrlo sa velikim zadovoljstvom štiti ratne zločince, hvali njihova djela i upisuje u svoj katastar 63 opštine u Bosni i Hercegovini na kojima su zajedno sa vojskom Republike Srpske izvršili zločin genocida. Danas u ovoj političkoj sceni u kojoj delujemo kao stranka SDA Sandžaka, kao opoziciona parlamentarna stranka u Narodnoj skupštini Republike Srbije, zajedno sa političkim strankama Albanaca Preševske doline, čine jedini opozicioni poslanički klub koji se zove Ujedinjena dolina SDA Sandžaka. Naši poslanici i ja, kao nekad šef poslaničke grupe u Skupštini Srbije, više puta smo stavljali, predavali na raspravu i usvajanje rezoluciju o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida. Nažalost, danas, kao što vidimo, iz ove države, u ovoj državi, gdje mi, ostaci Bošnjaka i te žene u crnom koje su savjest ljudskog roda, žene u crnom su savjest ljudskog roda, ljudske zajednice, one nisu ni ova, ni ona nacija, ni ova, ni ona politička stranka, savjest, ljudska savjest, nemaju slobode za djelovanje. Niti SDA Sandžaka može da djeluje slobodno kao druge stranke. Kao što vidite, naša narodna poslanica Selma Kučević je tražila da se izmjenu ustava, da se Bošnjacima vrati ranije stečeno pravo naroda, i proglasilo je, čujem preko tih njihovih režimskih medija, za secesiju. Optužuju za secesiju. Glupost. Prema tome, kad sve ovo saberemo, ključ je jedno. Ključ je u rukama međunarodne zajednice. Hoće li međunarodna zajednica da kazni ratne zločine i sprovede odluke Međunarodnog suda pravde i Haškog tribunala, ili to neće? A postavlja se pitanje, jesu li u pravu ratni zločinci ili su u pravu mi, kao SDA Sandžaka, jedina opozicijna stranka u Skupštini Srbije, i naši poslanici, i građani koji nas podržavaju 31 godinu, žene u crnom, koje isto toliko godina se bore za ljudsku savjest, za savjest ljudskog roda, i građani Srbije koji su izašli na ulice i traže svoja prava, jer im je ugrožena imovina.
sa tim novim zakonima, ko je u pravu? Ako se i dalje nastavi veličan ratni zločin, ratni zločinci, onda se nama, Bošnjacima, u ovom velikosrpskom okruženju crno piše. Crno se piše građanima Srbije koji su izašli da protestuju, a njima prijatelj šef države. Crno se piše i ženama u crnom kojima već drugi put za ovih mjesec dana napadaju službene prostorije. Znači, jugoslovenska kriza još nije rješena. Ključ je u Evropskoj uniji i u rukama Amerike i koji su garanti, međunarodni garanti ovog Dejtonskog sporazuma. Ukoliko se to ne riješi, onda se uzalud borimo protiv nevidljivog neprijatelja COVID-19, a imamo vrlo vidljivog, opipljivog neprijatelja koji se zove paralelne strukture vlasti u Republici Srbiji, u vojsci, policiji, tužilaštvu, sudstvu, državnoj bezbednosti. Prije nekih 3 mjeseca čuo sam od predsjednice vlade Republike Srbije da u MUF-u, kako ona kaže, Republike Srbije, postoje paralelne strukture vlasti koje ugrožavaju bezbednost predsjednika Srbije. Čuo sam od nje. Mi ukazujemo na te paralelne strukture vlasti već 30 godina. Te paralelne strukture vlasti u Srbiji su odgovorne za teritorijalna osvajanja silom i etničkim čišćenjem u Bosnu, za zločine, udružen zločinački poduhvat na cijeloj teritoriji Bosne, Sandžaka, Kosova, dijela Hrvatske i Slovenije i za zločin genocida nad građanima Bosne i Hercegovine i Bošnjacima i Hrvatima i drugima koji su stradali u tom zločinu. Imamo, znači, jednu vrlo neizvjesnu situaciju, vratili smo se u ponovo u 91. drugu. Međunarodna konferencija je jasno rekla, ja sam lično učesnik međunarodne konferencije svih 5 godina, od 1991. do Dejtonskog sporazuma, samo nisam učestvovao na Dejtonskom sporazumu u Dejtonu. Nama je jasno rečeno, međunarodna zajednica neće priznavati teritorijalna osvajanja silom i etničkim čišćenjem po svršenom činu. Kaznit će svaki zločin. To je bilo povod da mi, koji smo se našli u toj tadašnjoj, u procesu raspada Jugoslavije, nismo mogli da spriječimo raspad, nisu poslušali nas koji smo tražili da kao 4. evropska vojna sila se uključimo u tadašnji evropsku zajednicu i NATO savez i postanemo jedan vrlo moćan faktor i u NATO-u, nego raspadom Jugoslavije, krvavim raspadom, bilo je to što se desilo. Čije rane još nisu uopšte prošle. Razlog tog stava mirovne i potom međunarodne konferencije da neće priznavati teritorijalno osvajanje silom i etničkim čišćenjem bio je razlog da mi organizujemo referendum građana Sandžaka i kažemo u kakvoj državi možemo da opstanemo kao normalni ljudi sa svojim identitetom. Referendum je bio. Međutim, u ovim uslovima, kada naš predsjednik države kaže da on ima 63 opštine u Bosni, opštine u kojima su srpske snage izvršile zločin genocida, etničko čišćenje, oni upisuju u svoje matične knjige. I naglašavam da je ovih dana ćemo znati, imat ćemo rješenje. Međunarodna zajednica mora ili da kazni ratne zločince i one koji veličaju ratni zločin, ili da prepusti njima da završe taj svoj zločinački pohod i istrijebe i Bošnjake i sve normalne građane Srbije i žene u crnom i demokratske snage u Srbiji i da nastane jedna kataklizma na Balkanu.
Znači, ključ je u rukama Evropske unije i Amerike. Očekujemo ovih dana da poduzmu konkretne mjere i da vrate povjerenje svima nama koji se 31 godinu po uzora jednostavno kao uzorni ljudi, kao čestiti ljudi borimo za uspostavljanje vladavine prava, pravne sigurnosti i jednakosti pred zakonom.